Dobrodošli u novi dan na kanalu Urode HD. On klipu uremo novu lekciju serijala škola, u ovom slučaju to je biologija. Dakle, ovo je skeletni sistem životinja. Pa da počnemo. Životinski skelet sastoji se od čvrstih tvorevina na površini ili unutrašnjosti tela. Prema poreklu, u životinskom svetu razlikujemo dva tipa skeleta, spoljašnji i unutrašnji. Većina prava životinja nema pravi skelet, već čvrstinu u njihovom telu daje pritisak unutar ćelijske tečnosti, a oblik joj daje ćelijski omotač. Mnogi beskičmenjaci prostije građe, kao što su crvi, nemaju skeletne organe. Oblik i čvrstinu zajednički obezbeđuju im kožno-mišićni sloj, na površini pritisak telesnih tečnosti u unutrašnjim dupljama organizma. Skelet sunđera, ako postoji, može biti neorganskog porekla u vidu sitnih iglica ili od organske materije spongina koja se javlja samo kod njih. U spoljašnji tip skeleta spadaju ljušture kod mekušaca i hitinski omotač glavkara. Ova slika jeste skelet sunđera. Boljokošci kičmenjake karakteriše unutrašnji skelet, jedna od osobina koja ukazuje na zajedničko poreklo boljokošaca i hodata jeste i položaj skeletnog sistema. Opšte karakteristike unutrašnjeg skeleta su razvoj glavenog skeleta koji štiti mozak i osovinski skelet. Sad imate sliku skeleta morskog jezera sa desne strane, a levo skelet kamile. Eto, to je bilo to. Štiti pričanje lekcije, sedimo na obnavljanje. Prvo pitanje je kako razlikujemo skelet po poreklu. Razlikujemo spoljašnji i unutrašnji. Kakav skelet ima većina prava životinja? Nema pravi skelet, već čvrstinu im daje pritisak unutar ćelijske tečnosti. Kakav skelet imaju beskičmenjaci? Imaju skelet prostije građe, kao što su crvi, oblik čvrstinu obezbeđuje im kožno-mišićni sloj. Kakav je skelet sunđera? Skelet sunđera, ako postoji, može biti neorganskog porekla u vidu sitnih iglica ili od organske materije spongina koja se javlja samo kod njih. I kakav skelet karakteriša boljokošce i kičmenjake, karakteriša ih unutrašnji skelet. Eto, to bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da sam vam pomogao, da ste uživali i ćao!